Dragi gledaoci, dobar dan. Danas će u našoj zemlji preovladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća je magla i niska oblačnost. Tokom dana se očekuje smanjenje na oblake te razvedravanje. U istočnoj i centralnoj Bosni ponovo je došlo do porasta atmosferskog pritiska, što je uzrokovalo novi i blagi porast temperatura. U jutarnjim satima vrijednost zraka će prelaziti tek stepen iznad nule, a kako dan bude odmicao, živa u termometru će dostići do najviše 13. podjoka u Zvorniku i Srebrenici. U Semberiji i Posavini stabilna anticiklona donosi sunčano vrijeme, uz nešto više oblačnosti u prvom dijelu dana. Dnevni maksimum od 12 stepeni bit će u većini gradova. Suho i uglavnom vedro vrijeme će se nastaviti i narednih dana, a padavine su predviđene od naredne sedmice. Na zapadu i severozapadu danas će dominirati sunčani intervali. Dnevni maksimum od 14 stepeni bit će u Velikoj Kladuši i Sanskom mostu. Izrazito visoke temperature nastavljaju se još neko vrijeme, a konkretnijeg zahlađenja još uvijek nema na vidiku. Četvrtak će na jugu naše zemlje protjecati uz suho i uglavnom vedro vrijeme. Blaga oblačnost bit će prisutna tokom cijelog dana. Jutarnja temperatura ponegdje će iznositi i minus 3 stepena, dok će najniža dnevna biti 7 stepeni u Gacku i Tomislavgradu. U Trebinju, Neumu i Mostaru bit će zabilježen maksimum od 13 stepeni. Naredna dva dana u Hrvatsku će pristići stabilno vrijeme, koje će se zadržati do subote. Izuzetak će biti Rijeka, u kojoj će dominirati padavine. U susjednoj Srbiji pretežno sunčano vrijeme. Jutarnje vrijednosti bilježit će blagi pad, dok se dnevne temperature neće značajnije mijenjati. Od gradova iz okruženja sunčani intervali se nastavljaju u Budvi i Skoplju, dok će u ostalim gradovima biti povećana pojava oblačnosti. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.